CIK Bosne i Hercegovine stavio je van snage zaključak da bude odobren zahtjev opštinske izborne komisije iz Srebrenice da utvrdi izborne rezultate sa 5 biračkih mjesta, tako što će izvršiti kontrolno brojanje. Kako je istakla Pirićeva, opštinska izborna komisija nije obavila posao u skladu sa zaključkom, pa će taj posao utvrđivanja rezultata biti obavljen u glavnom centru za brojanje u Sarajevu. Iz CIK-a još navode da od danas do 10. oktobra traje transport cjelokupnog materijala iz svih opština i Brčko distrikta prema skladištu CIK-a uz policijsku pratnju. Kada je u pitanju općina Srebrenica, taj posao je planiran da se uradi 8. oktobra u subotu. Tek nakon toga, kad bude dopremljeno u skladište Centralne izborne komisije, Centralna izborna komisija će svakako uz glavni centar za brojanje provesti zaključak koji nije realizirala opštinska izborna komisija Srebrenica. Oba načelnička kandidata su upoznata sa odlukom CIK-a. Kažu kakav god ishod glasanja da bude, najbitnije je da se održi mir, da se smire tenzije u Srebrenici i da se građani okrenu svakodnevnom životu. Pa ono što je najvažnije jeste da građani ostanu mirni, dostojanstveni, da ne dižu tenzije. Jednostavno, evo, već se sve normalizovalo. Ponašamo se kao da izbori nisu ni bili. Subota je dan kada će se to jednostavno znati ko je pobjedio i sačekajmo taj dan u miru, dostojanstvu, poštovanju. Živećemo mi i posle izbora. Izbori su jedno demokratsko pravo civilizovani ljudi da izraze svoju volju i da ta volja bude legitimna i legalna, a ne da se na neki način otima, uzurpira i tako dalje. Tako da evo, sačekat ćemo jedan period, bit će to dobro. Danas se oglasio i predsjednik Skupštine opštine Srebrenica Miloš Milovanović. Pozvao je sve građane ove lokalne zajednice da svojim strpljenjem doprinesu smirivanju tenzija koje su izazvane nakon lokalnih izbora. Sigurnost građana mora biti prioritet svih nas i niko od političkih aktera koji su učestvovali u izbornom procesu ne smiju svojim izjavama da obmanjuju javnost, jer to kod naroda izaziva sumnje da neko želi da prekraja volju naroda koja je iskazana na lokalnim izborima. Situaciju u Srebrenici komentarisao je i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Rekao je da se spekuliše o lokalnim izborima u Srebrenici i naglasio da u toj opštini nije bilo nikakvih zloupotreba u vezi sa postupanjem policije. Izbori su tamo provedeni bez većih primjedbi. Posmatrači i svi oni koji ocjenjuju kvalitet izbora kažu da su bili fer i pošteni. Ostalo su problemi vezano za prebrojavanje listića. Sama manipulacija brojem dobijenih glasova ili izašlih stvorila je određenu nervozu, a mislim da se radi o Bošnjacima koji ne mogu da prihvati i podnese da gube lokalne izbore. Dodik je naglasio da je ponosan na činjenicu da bi zajednički srpski kandidat Mladen Grujičić mogao definitivno biti potvrđen kao načelnik opštine Srebrenica i da nisu tačne pretpostavke da će se, ako Srbin dođe na to mjesto, minimizirati i odbaciti bilo kakvo obilježavanje stradanja Bošnjaka.